Jačanje saradnje u oblasti privrede, kulture, turizma i sporta između slovenačke opštine Nova Gorica i Stare Pazove bili su ciljevi zajedničkog sastanka dveju delegacija. U pitanju je uzvratna poseta s obzirom da je rukovodstvo Staropazovačke lokalne samouprave u martu ove godine posetilo slovenački grad. Pošto mi u Pazu imamo i slovenačke kompanije, najpoznatija je Gorenje, kao što znamo, ali i drugih, tako da gledat ćemo da se uspostavi ta saradnja privrednika, gde će oni naravno naći svoje interese. Mi očekujemo veliku pomoć prema predpristupnim i pristupnim fondovima Evropske unije i veliko iskustvo Slovenije, odnosno grada Nove Gorice. Bila je to prilika da se Slovencima predstavi slika privredne mape Srema, a Stara Pazova je zalaganjem sadašnjeg rukovodstva uspela da se izbori za opštinu poznatu po izuzetno niskoj stopi nezaposlenosti, kao i po velikom broju privatnih preduzeća koji posluju u ovoj opštini. Nova Gorica ima puno iskušnja sa črpanjem. Nova Gorica ima veliko iskustvo u privlačenju evropskih fondova, tako da ćemo na tom području napraviti neku saradnju sa našim iskustvom i sa znanjem koje imaju ljudi u opštini Stara Pazova. Pored razmene iskustava, rukovodstvo opštine Stara Pazova iskoristilo je priliku da goste iz Slovenije upozna sa industrijskim zonama i privatnim kompanijama koje u ovom trenutku posluju na teritoriji opštine, ali i sa Nacionalnom kućom fudbala.